Evo sada 11 terca. Videli ste lopta koja je užasno vraćena pozadi. Srušen je Baždara, sa bele tačke pogodio je Andrija Pavlović i to je detalj koji razdvaja dve ekipe evo u 22. minutu utakmice. Prekršaj nad Pavlovićem. Sada Baždar lukavo, međutim nedovoljno jako, traži Meniga. Kapacina, Parogljić, rođeni Spličanin, ponikao je u Adriatiku iz kojeg je direktno otišao u Red Bull Salzburg. Nije igrao za Hajduk, što bi nekako pretpostavili kada su Spličani u pitanju. Međutim, za Hajduk igrao na pozivnici Salzburg, ovde nezgodno isturio Lakat Baždar. Ne znam koliko je uspeo da tim laktom pogodi Skrecijua. Nadamo se da nije ozbiljno, nije srećom. Rumunski futbaler će odmah ustati. Ima loš taj prvi kontakt sa loptom Skreciju, to je ta situacija. Došao je do lopte Baždar, došao je do prostora, međutim, kažem, isturio Lakat i fauliran je Skreciju. Univerzitet Krajova, jedna od dve ekipe sa istim imenom u rumunskom šampionatu. Druga ima godinu osnivanja pored sebe, 1948. Slična situacija kao sa CSKA u Sofiji. Dobar Urošević. Andrade. Pošto smo se u prenos uključili tek nakon nekih 15 minuta, ja sam pričao od prvog, ima nekih stvari koje ću ponoviti, pa kada budete gledali snimak ove utakmice, da znate šta je razlog. Pokušava Jeremović, zadržava ga Mitrea. Vatajelu bit će slobodan udarac za Partizan. Pokazuje arbitar da je Mitrea ovde koristio ruke u duelu sa mladim Jakom Jevremovićem. Ponovit ću vam još jedno 2004. godište. Izdanak omladinske škole Partizana, jedan od najboljih u jednoj od najboljih sezona u poslednje vreme omladinaca crno-belih. Pored lopte Andrade. Andrade će izvesti ovaj slobodan udarac, pet futbolera Partizana napada ovaj centar šut, ali Arlauskis izbacuje loptu u korner. Jevremović sada ide ka zastavici, on će izvesti ovaj udarac iz ugla. Momak iz Trstenika, od kojeg u Partizanu mnogo očekuje. Jevremović kratko do Andradea. Centar šut Baždara, ovoga puta iskusni Arlovski, shvata loptu, 35 godina ima Litvanac. Mnogo toga je iza njega i mnogo dobrih klubova, ozbiljna karijera. Međutim, nisa puli 35, ne razmišlja povlačenje. Ponovo agresivni futboleri Partizana, ali se ovoga puta snalazi igrači rumunskog tima, bio je faul. I još jedan udarac dobija isti igrač, Vladimir Skreciju. 23-godišnjak i on je prilično mlad. Dve sezone je proveo u Genku, ali nije dobio pravu priliku u Belgiji, pa se kao član mlade reprezentacije vratio u Rumuniju. Jedna mirna, korektna utakmica, bez obzira što se možda očekivalo i nešto jače, jer je Rumunima posljednji meč na pripremama, posljednji pred nastavak šampionata. Od toga, bar za sada nema ništa i nadamo se će tako i ostati. Pavlović se gradi, gubi loptu. Nistor Skreciju, pa Kapacina, vraća na loptu do Paola Papa. Pa
Nistor, menje stranu. Bivši futbaler Voluntarije, Kapacina je na poziciji desnog beka. Roguljić, agresivan Urošević, vraća loptu do Paola Papa. Duga lopta za Andreja Ivana, nije ovo dobra reakcija Živkovića, ispravio je svoju potencijalnu grešku i izbacio loptu u korner. Nije dobro procenio let lopte ovde Marko Živković. Korner će izvesti Danista. Kratko. Vartejelu, dobar centrašut, dobar iskok, velika je prilika, ponovo se našao Aleksandru Krecu u njoj, ali 30-godišnjak nije bio precizan. Definitivno, ubedljivo, najbolji futbaler tima iz Krajove u ovih prvih, pa gotovo pola sata. I u polju, pogotovo kod skoka, dobro je skočio. Sačekao malo loptu u vazduhu, ali izgleda ipak bila malo više i da nije uspeo da je usmeri ka golu. Lukač će vratiti loptu u igru. Andrade, pa Fejsa. Lopta Kostaničanina. Pejsa, pa još jednom, Siniša Saničanin, menja stranu. Jevremović, levo onog igra na desno boku, voli da ulazi u sredinu i da preti na taj način, a ovoga puta nedovoljno precizna lopta za Uroševića. Marković, ne može da prođe ta lopta pored Saničanina. Ponovo agresivan je on Marković, veoma je snažan, Marković, čita njegovu nameru, Svetozar Marković. A Pavlović ne može da sačuva loptu. Još jedan pokušaj fudbalera rumunskog tima, solidno, za malo pored desne stative koju gola koji čuva Milan Lukač. Evo i trenera Univerzitete Eugenija Goja, igrao na poziciji napadača, karijeru je započeo baš u ovom rumunskom timu, preko 100 mečeva je odigrao, više od 30 golova je dao. Treći put već kako seda na klub Univerzitete, vodio je 2005. 2009. do dolaska u ovaj klub iz Krajove, vodio je još jednu Univerziteteu, ne ni tu drugu iz Krajove, već onu iz Kluža. Nistor. Pokušaj dugo loptom da se napravi problem odbrani Partizana. Sada je može biti problematičnije. Kapacina. Zbunio se malo desni bek. Roguljić. Nistor. Lepo je sačuvao loptu Nistor. Ivan. Kapiten tima isto je ove čuva loptu, pokušao da šutira, ali blizu je bio Fejsa i odradio je dobar posao u defanzivi. Međutim, novi napad rumunskog tima. Kako odmiče vreme u prvom poluvremenu, to je nekako i normalno. Pada tonus, gube snagu futboleri Partizana u ovoj prvoj pripremnoj utakmici. Futboleri tima isto je ove će verovatno pojačavati koliko god mogu i ponovit ću još jednom. Svih 10 igrača u polju na poluvremenu bi trebalo da zameni Gordan Petrić. Od igrača koji su sada na terenu, među stativama bi trebalo da ostane Lukač. Evo Patrik Andrade, očekuje se mnogo bolji njegov drugi deo sezone, bio je veoma dobar na pripremama u Sloveniji. Tadašnji sportski direktor Ivica Ilijev ga je doveo, mnogo toga je očekivao, nije još poluvreme, bez obzira što stoji da je halftime 1-0 za Partizan, rezultat jeste taj, ali do halftime, do poluvremena, ima još nekih 15 minuta. Lukač će pokušati da, verovatno dugom loptom, potraži Pavlovića. Hey!
Provota ka Pavloviću, Živković, Lošek Andrade u Nistor i ponovo agresivni futboleri Partizana kada protivnik ima loptu nogama i to je neka glavna karakteristika ovih, pa nešto više od pola sata koje smo videli na terenu hotela Sueno u Beleku, u kojem su inače crno-beli smešteni. Na ovom terenu Partizan bi trebalo da odigra bar četiri od svojih šest utakmica. Lopta ka Menigu, malo smo videli Holanđanina u ovom prvom delu utakmice. Dobar dribling, Menig se namešta, pokušava Jevremović, izblokira mladi Janko Jevremović. Urošević, njegov centarš od desnom nogom, ne prolazi prvu prepreku, Andrade, Fejsa, pa Marković. Saničanin, Baždar, pa Urošević, dobro ide ovaj napad Partizana, Menik, žele da se malo poigra sa čuvarom, ali previše iskosan Paul Pap da bi na taj način izgubio duel sa Menigom. Od Meniga se očekuje uvek dosta, jer kada neko ko je bio polaznik Ajaksove škole dođe u Partizan, očekujete mnogo. U prvoj sezoni imao je dvocifren broj i golova i asistencija. U prvom delu ove sezone, realno mogao je da bude bolji, ali mogli su i gotovo svi. Novi opasan napad Partizana, evo Meniga, zastavice dole, velika šansa. Moglo je biti 2-0, Arlovski sa ovoga puta dobro brani. Sada Živković ostavlja mnogo prostora na boku. Ivan, Andrej Ivan, namešta se, odlaže loptu, ponovo preti krecu, brani Lukač. Dva dobra napada na dve strane, bolja šansa za Meniga nego za krecu, a Partizan je lako mogao do 2-0. Lepo je Baždar proigrao svog levokrilnog napadača, ali Menig pred golom nije bio dovoljno ubojit. Saničanin, Fejsa, ponovo Fejsa, prekriče Krecova. Ljuti futboleri Univerzitete, ali čini mi se da nema potrebe, čini mi se da je snažni Krecu napravio prekršaj nad Fejsom. Evo još jednom, velike prilike za Meniga. Pa realno traljavo je šutirao iz ove situacije i mogao je bolje. Futbolerima Partizana na ovoj utakmici mnogo toga može i da se oprosti. Kažem, prvo je na pripremama, nakon nekoliko dana kvalitetnog, jakog rada ovde u Beleku. Počeli su oni naravno i u Beogradu, ali teške noge i to je jedan od razloga što je ovako šutirao. Evo sada velike šanse za Rumune, kakav promašaj. Kakav promašaj Andreja Ivana, ali u ovoj akciji nešto što je bilo zaista prelepo je dodavanje iskusnog Dana Nistora. Odlično kretanje devetke Univerzitete, obratite pažnju na dodavanje. Andrade zbunjen, lopta između beka i štopera. Velika sreća za Partizan što Ivan u ovoj situaciji nije pogodio. Pavlović dobro skače, ali na mesto je i Mitrea. Aut je za Partizan. Saničanin. Urošica za Meniga, stavi na loptu, Quincy Menig. Diabatea Nitraorea neće biti na ovoj utakmici, ponovit ću još jednom. Pored njih dvojice povređeni su i Danilo Pantić, Nemanja Jović. Veoma brzo svi kreću sa treninzima, možda malo kasnije Hamidu Traore, koji ima problema sa zglobom.
Pantić ima problem sa mišićem. Kao i Diabatea, Jović je dobio udarac. Slobodan udarac sada za rumunski tim i nije nemoguće da će se šutirati pravo ka golu Lukača. Pored lopte Mario Roguljić, igra je za sve mlađe selekcije Hrvatske, nije došao do tima. Zaleti takav da ne vidi šta bi moglo bude osim šuta. Roguljić gađa, pored gola. Zanimljiv zalet, zanimljivo je okrenuo nogu pri šutu hrvatski internacionalac, ali šut nije bio dobar. 7,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Andrade diže loptu Menig, diže ruku Menig, traži loptu, dobar potez Fejsa, Pavlović. Andrade pa ponovo Andrija Pavlović. Dobro duga lopta Markovića za Uroševića koji iz prve spušta Menigu. Dobar napad Partizana. Menig. Povrat na Uroševiću bila je mnogo bolje rešenje, čini mi se, u ovoj situaciji. Ali zaista lep napad Partizana od one duge lopte Svetozara Markovića i prvog kontakta sa njom Slobodana Uroševića. Sve dobro izgledalo, kaže Menig je možda mogao da vrati loptu svom kapitenu. Uroševiću biće korner za Partizan. Centar šut Andrade, dobro izgleda, Saničanin je mogao do lopte, do nje je došao Marković, ali je ona otišla visoko preko gola, Saničanin u kadru, čini mi se da je u ovoj situaciji i on mogao do lopte, kao da se u jednom trenutku zbunio, nakon toga zbunjen njegovim postavljanjem, Marković šutira preko prečke. Mitreja, Nistor, vraća loptu Arluskisu. Ivan, Nistor pa ponovo, Andrej Ivan. Kapacina. Skreciju, Nistor. Mitreja, pa ponovo Dan Istor. Marković samo vraća loptu na protivničku polovinu. Ponovo dobar skreciju. Njegova duga lopta, pravo na grudi Živkoviću. Dobar, siguran. A sada i dobar potez Jevremovića, bez obzira što je dobio prilično tešku loptu, što nije imao mnogo prostora da bilo šta uradi. Nije dozvolio futbolerima tim iz Krajove da lako dođu do nje. Krecu. Krecu šutira, Lukaš brani. Još jedna pretnja Krecu, a četvrta na ovoj utakmici. Dve nogom, dve glavom. Vatejelu, ponovo Krecu, agresivan fejsa i radi zaista veoma, veoma dobar posao u defanzivi. Još jednom uspeva da izludi aut od veznog futbolera Univerzitate. Četiri sezone u Sloveniji igrao Krecu, bio član i Slovenije i Olimpije i Maribora. Bio je i u FCSB-u, nasljedniku STU-e. Vidimo još jednom njegov udarac i dobru odbranu Milana Lukača. Ponovo Pavlović odličan u skoku. Mitreja vraća loptu samo do Pavlovića. Baždar, dobar okret, dobar prvi kontakt sa loptom. Baždar, sa Jevremovićem kombinuje. Baždar gađa, Arlovski zbrani. Dobar dupli pas Partizanovih junoša, dvojica mladića rođenih 2004. godine. Baždar i Jevremović su kombinovali. Iskusni, Samet Baždar je šutirao, ali je golman koji je star gotovo kao njih dvojica zajedno. I dvojica zajedno imaju 36 godina. Arlovskis 35 i uspeo je da bude bolji. Novi prekršaj Jevremovića. Ljut malo Dan Istor na mladog futbolera Partizana, ali treba razumeti njegovu želju da se u svom prvom startu na prvim pripremama dokaže i pokaže.
Jovan Marković. Roguljić. Kapacina je desno. Solidan centar šut. Interveniše Živković. Neće ovde biti 11 terca. Definitivno bit će faul za Partizan. Traži Andrej Ivan. 11 terac za svoju ekipu, ali je on imao kontakt sa Živkovićem. Arbitar pokazuje da je prvo on napravio prekršaj pre nego što je na bilo koji način lopta pogodila u ruku desnog beka Partizana. Ima Andrej Ivan i solidnu internacionalnu karijeru iza sebe, bar kada je CV u pitanju imena klubova, bio je u Krasnodaru, bio je u Rapidu iz Beča, ponovo je u Rumuniji. 17 mečeva odigrao i za reprezentaciju. Fejsa ponovo dobija duel protiv Krecova. Lukaš sada greši, Roguljić. Ponovo Fejsa veoma dobar. Dirala je lopta sudiju, pušta prednost Ivan Saničin za Pavlovića koji greši prije ovom prvom kontaktu sa loptom. Mnogo grešaka i jednih i drugih, više fudbalera tima iz Krajove. Nakon jedne su i primili gol. Ponoviš još jednom 11 terac nad Baždarom koji je presekao loptu. I gol Pavlovića sa bele tačke. Krecu. Pa Paul Pap. Još 2 minuta do kraja prvog poluvremena. Toliko još treba da izdrže fudbaleri Partizana. Čuje se sa klupe, još 2 minuta izdržite. Treba da budu agresivni i u ovom periodu. Nakon toga svi će u slučionicu i zamenit će ih drugih 10 fudbalera. Aut je za tim iz Krajove. Nistor. Roguljić. Dva futbolera kod kojih je lopta najviše u nogama, koji najviše kreiraju napade Univerzitete. Mitra za Ivana. Može li baš da preseče još jedan pas? Ne ovoga puta. Kapacina. Odličan Urošević. Menig. Može li da pobegne? Ne može ni on. Nistor. Ofsajd u kojem se našao Aleksandru Krecu. Sad koji vidimo na ekranu je sat na terenu hotela Sueno, se razlikuju nekoliko sekundi, manje bitno. Nisam siguran da bi moglo da bude prekide, ipak je ovo prijateljska pripremna utakmica. Bio je onaj malo duži prekid zbog ležanja Svetozara Markovića na protivničkoj polovini. Tada su i Siniša Petković i Igor Krtinić ulazili na teren. Istekao je 45. minut i vidjet ćemo koliko će se još igrati. Kažem, ne bi trebalo dugo. Deluje da neće. Prelazi Nistor po loptu. Kapacina, pa pap. Mitrea. Krecu izbacio loptu u aut i to je to što se tiče prvog poluvremena. Partizan protiv Univerzitete iz Krajove vodi 1-0. Jedini gol u 11. minutu postigao je sa bele tačke Andrija Pavlović. Tom golu prethodio je 11 terac koji je skrivljen nad Samedom Baždarom, koji je sjajno pročitao nameru rivala, presekao loptu, izašao sam pred Arlovskica, kojeg je srušio i Partizan je sa bele tačke došao do prednosti. Jedna mirna utakmica Partizanova, prva na pripremama od 6, zatim iz Krajove poslednja, jer se Univerzitetea odmah nakon
današnje utakmice vraća u Rumuniji. I evo tog 11 terca o kojem sam pričao, Baždar je došao do lopte, kontakt njega i Erlauskisa, možda je malo i kasnije pao Samet Baždar, ali gde je kontakta bilo jeste, Pavlović smiren, siguran, šutira po sredini i pogađa za trenutno minimalno vojstvo Partizana. Bilo je tu još grešaka kada su u pitanju ta dodavanja fudbalera tima iz Krajove, međutim, nije bilo drugog gola Partizana, pretila je i ekipa Univerzitete, ovo je jedan ozbiljnijih pokušaja Krecoda, velika prilika za Meniga, ponovo dodavanje Baždara, Menig nije uspeo da savlada Erlauskisa. Vidjet ćemo vjerojatno i najbolju priliku za Univerzitete u prvom polovremenu, prelepo dodavanje Dana Nistora, zaista svaka čast, 34-godišnjem futboleru, Andre Ivan u velikoj šansi i iz te velike šanse ne uspeva da pogodi gol. Na kraju još jedan udarac Krecu, a odbrana Milana Lukača. Sve u svemu, s obzirom na to da je prva utakmica crno-belih, dinamično prvo poluvreme i vojstvo od 1-0. Vraćamo se slikom u Belek za nekih desetak minuta i još jednom izvinjenje što nismo od prvog minuta mogli da vam prikažemo ovaj meč, što ste čekali 15, nadamo se da ćemo to nekako uspeti da nadoknadimo. Si brže manje trčeš. Može, odmori. Thank you.
Borin slobodno. Stani!
Raste tu! Dobar dan, još jedan veliki pozdrav gledalcima Arene. Nalazimo se u Beleku na terenu kompleksa Sueno, na kojem fudbaleri Partizana igraju svoju pripremnu utakmicu, prvu u Turskoj, protivnik Univerziteta iz Krajove. Nakon prvog poluvremena crno-beli imaju prednost od 1-0, zahvaljujući golu koji je u 11. minutu postigao Andrija Pavlović sa bele tačke. Pre toga u kaznenom prostoru rivala srušen je Samet Baždar. Nekoliko puta Baždar je uspevao da preseče dodavanja fudbalera iz Krajove, međutim nije bilo i drugog gola za crno-bele. Najbolju šansu imao je, ovo je taj 11 terac koji je napravljen nad Baždarom, Arluskis, golman sa velikim iskustvom, nije uspeo da ne napravi penal u ovoj situaciji. Vidjet ćete sa bele tačke rutinski Pavlović pogađa mrežu. Još jednu veliku šansu imao je Partizan, vidjet ćete to verovatno ako budu stigli ovi hajlajtsi dok ne izađu fudbaleri Partizana na teren. Menig je šutirao pravo u golmana rumunskog tima. Što se tiče Partizana, svih 10 igrača u polju zameniće Gordan Petrić, Milan Lukač će ostati na golu. I sada čekamo te igrače Partizana da izađu na teren. Svih 11 fudbalera Univerziteta su ponovo na terenu i čekaju prvi zvižduk u nastavku. To je ta velika prilika za Meniga koji ima. Ovo je najbolja šansa za tim iz Krajove. U prvom polovremenu prelepo dodavanje Dana Nistora i šansa koju je imao Andrej Ivan. Šutirao je rumunski reprezentativac pored gola i ostalo je 1-0. Krajova je na deobi treće pozicije sa FCSB-om i Rapidom u Rumuniji sa 38 bodova. Lider na tabeli Farul Bežin 7 nakon 21 odigranog kola. Tamo se igra 30 kola, pa play-off i play-out, nešto slično kao i u Srbiji. U borbu za vrh tamo ide 6 ekipa i na odličnom je putu Univerziteta da ponovo izbori plasman. Prošle sezone bili su treći, a posljednji trofej osvojili su 2021. kada su osvojili kup svoje zemlje. Evo fudbalera Partizana koji će nastupiti u drugom poluvremenu. Lukač na golu, Filipović, Vuječić, Ilić i Šehović, četvorica u defanzivi. Mladi Mihajlo Ilić uz Igora Vuječića na poziciji centralnog beka. Bjelić i Natko ispred njih. Ispred Belića i Natka trebalo bi da igra još jedan mladi fudbaler, Đorđe Petrović, 2003. godište, igrač Teleoptika. Desno Lutovac, levo Mihajlo Petković i Ricardo Gomes kao najistureniji. Ponovit ću još jednom, na 4 igrača za ovu utakmicu nije mogao da računa Gordan Petrić, dobio udarac. Samo da ispratimo ovaj prvi napad, dobra reakcija Belića i odmah prebacuje loptu za Petkovića. Dobio udarac Nemanja Jović, zbog prehlade nije trenirao 2 dana i propuštao u utakmicu i Danilo Pantić. Nema dvojice iz Malija, Diabate i Traorea, koji bi takođe ovih dana trebalo da počnu sa ozbiljnim radom. Diabate već sutra, Traore možda sačeka još neki dan. Greši Nistor. Ivan čuva loptu. Vatajelu. Mitrea.
stiže do lopte. Mladi Ilić izbacuje u aut. Momak koji je u mlađoj kategorijama igrao i na poziciji centralnog veznog futbolera i odličan je sa loptom. Vidjet ćemo koliko će moći da pokaže. Ovo je 45 minuta na poziciji štopera uz Vujačića. Još jedan od mladića Partizana koji obećavaju i od kojeg mnogo očekuju. Ricardo, čini mi se i fuliran u ovoj situaciji, ali nije dobio prekršaj. Pap. Krecu uz Nistora, verovatno najbolji pojedinac Univerziteta u prvom poluvremenu, a evo lošeg dodavanja u drugom. Filipović. Natko. Vraćen loptu do Kristijana Belića. Natko. Blokirano dodavanje Natka. Vujašić pokazuje koliko je stamen, koliko je snažan u ovakvim situacijama, a retko može da izgubi duel. Još jedna duga lopta za malo, neprecizna ka Zlatanu Šehoviću. Veoma bitni minuti za Zlatana Šehovića na ovim pripremama zbog činjenice da Slobodana Uroševića neće biti u premijeri u Mozart Bet Superligi protiv Napretka u Kruševcu, kao ni u prolećnoj premijeri u Evropi. Kada Partizan bude gostovao u Moldavi protiv Šerifa, došao je do kaznenog broja žutih kartona u oba takmičenja i neće nastupiti u dve veoma, veoma bitne utakmice na dva veoma bitne i teška gostovanja. Ponovo duga lopta Ilića, veoma precizna, Petković. Ostaje na travi Mihajlo Petković, sjajno je otvorio ovu sezonu, sećamo se svi onog gola protiv Javora. Ali kako je ta sezona odmicala, dobio je sve manje šansi i vidjet ćemo kako će to sada izgledati kada sa novim šefom stručnog štaba odradi ove pripreme. Skreciju. Nistor pa ponovo Skreciju. Dobar dupli pas, ali udarac visoko preko gola. Ponovit ću još jednom, Univerziteta je osnovana 48. i sada postoje dve Univerziteta iz Krajove u prvoj ligi Rumunije. Postoji treća Univerziteta, ali iz Kluža. Te dve se razlikuju u broju koji ova druga ima pored svog imena. Samo da ispratimo ovaj napad Partizana. Lutovac, Lutovac lepo zalama, šutira levom pravo u Arlauskisa. Odlučuje da sam završi ovu akciju. Futbaler Partizana nije loše ni zalomio futbalera koji ga je čuvao, ali je udarac bio prilično traljav levom nogom pravo u golmana tima iz Krajove. Ova Univerziteta je pravi naslednik, ne tako ima 1948 u nazivu. Imaju četiri titule, ali posljednja titula u Rumuniji osvojena je u sezoni 90-91. U posljednje vreme imaju značajniju ulogu u šampionatu Rumunije. Drugo, treće, peto mesto osvajali su kup 2018. pa 2021. Što znači da, eto, poboljšavaju rezultate. Filipović izbacuje loptu ispred Andreja Ivana. Igrala je Univerziteta protiv Crvene zvezde u kupu UEFA pre pa gotovo 50 godina, 75. 76. i Zvezda je bila bolja u dvomeču. Najveći uspeh u istoriji kluba. 7 godina kasnije, neće biti opasnosti. Igrali su polufinale kupa UEFA i eliminisala ih je Benfica. Igrali su i protiv, kada je stara Jugoslavija u pitanju, i protiv Željezničara iz Sarajeva. Ona čuvena željina sezona, kada su došli do polufinala kupa UEFA, izbačeni od Videotona.
Sada nadhod traži Ricarda, nema ofsajda. Zastavice dole, Ricardo! Ostaje 1-0 za Partizan. Velika šansa za čoveka koji u prvom delu sezone postigao 19 golova. Pobegao je defanzivcima Univerzitete. Sudija nije podigao zastavicu. Iz ovog ugla nećemo vidjeti da li je bio ofsajd ili ne. Velika šansa za Ricardo. On u ovakvim situacijama retko greši, ali sada jeste. Dobra reakcija Belića. Ozbiljnu energiju donaju vezni red Partizana Kristijan Belić. Sad on i Ricardo na tim pozicijama na centru terena. Dva potpuno različita igrača. Jedan koji pleni energijom, drugi koji pleni mnogim drugim stvarima. I bez obzira na godine koje se nižu, Natko i dalje pokazuje koliko je kvalitetan. Sedmi minut polako ističe. Kada je u pitanju drugo polovreme, ostaje ponovo da leži jedan od futbolera Univerzitete. Krecu Šehović pruža ruku da ustane. Natko pa Belić. Odlaže loptu Mladi Petrović. A ona ne stiže ni do Petkovića. Nema Partizan mnogo futbolera koji mogu da igraju u toj formaciji 4-2-3-1 iza napadača. Kada su ta trojica ofanzivnih veznih u pitanju. I zbog toga je Đorđe Petrović danas dobio poruku u drugom polovremenu. Natko često igra tu, ali sada je povučeni i sa Belićem. Petrović je iza njih, mladić iz Beograda, rođen 2003. Kaže, iz teleoptika je došao da bi odradio pripreme sa Partizanom. Kada je bio izlazna generacija, nije se previše računalo na njega u Partizanu. Prosleđen u teleoptik i onda je svojim dobrim igrama, svojom glavom pre svega, praktično naterao ljude iz Partizana da donekle priznaju grešku i da omladiću pruže priliku, poveli su ga u Belek. Natko, Belić pa Vujačić, preko za Lutovca, čak i da je lopta išla ka Aleksandru Lutovcu, bio je u nedozvoljenoj poziciji. Agresivni crno-beli ponovo. Aut je za rumunski tim. Jovan Marković. Ponovit ću još jednom, ako nas niste gledali u prvom poluvremenu, jeste u drugom. Jovan Marković, mladić rođen u Beogradu pre 21 godine. Otac Srbin, majka Rumunka. Rano je otišao da živi u Rumuniji. Odlučio da igra za rumunski nacionalni tim. Kažem, jedno vreme bio je i na radaru Crvene zvezde. Nije došlo do dogovora prošle godine. Ove sezone 19 utakmica bez nekog sjajnog učinka. 3 gola i 2 asistencije. Međutim, on igrač koji zna i da sačuva loptu, koji može da radi neke druge stvari kada je u pitanju ekipe iz Krajove. Vujačić pa Ilić. Ima ozbiljnu konstituciju. Mihajlo Ilić moraće malo da poradi još na snazi. Petković. Petrović pa Ilić. Sada je Petković dobio nezgodan udarac. Ljut se vratio na teren Jovan Marković i deluje kao da je namerno udario mladog fudbalera Partizana po nogama. Ljut zbog onog udarca koji on malo pre dobio. On ima problema sa rukom. Belić. Još je Belić u dodavanju, ali uspeva da vrati loptu u posed. Belić, lepo petom. Šehović.
prilika možda i za centar šut. Jako za Lutovca, pustiće Vatejelu loptu da izađe u aut. Nova greška futbolera iz Krajove, Nistor je pogrešio. Pomoćnik je podigao zastavicu da signalizira glavnom da je futbaler Partizana igrao rukom, međutim glavni koji je bio i bolje postavljen samo je signalizirao da tu zastavicu spusti i igra je nastavljena. Dobri potezi Kapacine. I nova greška u dodavanju, sada skreciju predaje loptu fudbalerima Partizana, Lutovac. Lutovac ima mnogo prostora, podigao je glavu, traži Rikarda, lopta završava kod Arla Uskisa. Vidjet ćemo koliko će ovih 11 univerziteta u generalnoj probi pred nastavak šampionata provesti na terenu prvu utakmicu u tom prolećenom delu, iako se prvenstvo Rumunije nastavlja 20. januara, igraju protiv Botošanija u gostima. I ponovo Jovan Marković ulazi u klinč sa fudbalerima Partizana, ovoga puta sa Natkom. Jeste dobio udarac, nakon toga namerno udara mladog Petkovića, verovatno mu je nešto zbog toga rekao Bibars Natko. Nisam tačno video šta se dogodilo, video sam samo gužu na sredini terena. Mirno, mirno, prvo poluvreme, još jednom kadru Eugen Neogoje, trener Univerzitate. Vujačić, greši Petković. Sada agresivniji futboleri tima iz Krajove i ne žele da, niko ne želi da izgubi, a oni definitivno ne žele ni da porazom završe pripreme. Bilo bi sjajno da se u Rumuniju vrate neporaženi posle duela sa Partizanom. Za njih, naravno. Ivan ostavlja loptu Vatejelu. Mitrea. Nistor. Skreciju. Loše dodavanje, izbacuje loptu Ilić. Ni on to ne čini najbolje. Mitrea. Skreciju. Nistor prebacuje loptu do desnog beka Kapacine. Pap. Mitrea. Greši sada Mitrea i prilika da Petrović i Lutovac nešto više naprave. Aut je za Partizan. Nemojte da vas začudi ukoliko čujete neku pišteljku i na susednom terenu igra se utakmica između Ahmata iz Groznog i TSC iz Bačke Topole. Dve ekipe koje će biti rivali i Partizan ovde u Beleku. Uz te dve ekipe još Austrija, Beč, Horsens i CSKA. Partizan bi trebalo da odigra još jednu utakmicu, sedmu, koja nije planirana pre početka priprema protiv Mladosti Lučana 20. ovog meseca, na kojoj bi Petrić mogao da pruži priliku igračima koji neće u ovih šest utakmica imati dovoljnu minutažu. Nistor centrira, ponovo je otišla ka Krecovu. Ivan Nistor. Pa Paul Pap. Mitrea. Ponovo Dan Nistor. Sat vremena igre, rezultat aktualan od 11. minuta. Izgubio loptu Mario Roguljić. Premalo smo videli od hrvatskog internacionalca u ovih sat igre. Šehović. Pa Vujačić.
Ilić. Pokazuje nekoliko puta da može da pošelji dobru, dugu loptu. U ofsajd ovde Lutovac, a 2 metra. Odmah po završetku ove utakmice moći ćete da pratite i prvi duel Crvene zvezde iz Beleka. Posle toga i Premijer liga, pa derbi ABA lige. Mnogo toga zanimljivog na našim kanalima, u ostalom kao što ste i navikli. A bit će i bolje. Pap, Kapacina, lepo okret Krecua, Nistor, da Nistor je praktično Bibar Snatho rumunskog tima, možda ne na tom nivou, ali još jedan veoma iskusan fudbaler, ima 34 godine, veoma preciznu loptu, sjajno proigrava saigrače i tim nekim fudbalskim znanjem razlikuje se od ostatka ekipe. Evo Nistora ponovo. Roguljić pa Paul Papp. Nistor. Skreciju pa Papp. Kreće i Erluskis. Ozbiljnu karijeru iza sebe ima Erluskis. Igraju u Engleskoj, u Španiji. Ovome četvrti klub u Rumuniji, u kojoj je prvi put došao pre 15 godina. Dobar napad, evo Vatajelu, a njegova prilika za centar šut, dobru levu nogu ima Vatajelu, Vatajelu pokušava, odličan blok Filipovića. Na kraju i aut za Partizan. I ponovo Marković uspeo da udari jednog od fudbalera Partizana. I dobija žuti karton. Čini mi se bez potrebe tolika doza agresivnosti. Mogao bi ovaj čovek, evo ga nego je da ga smiri malo. Vodio je Dinamo iz Bukurešta pre Univerzitate, gde je treći put na klupi. I dok je vodio Dinamo iz Bukurešta, upravo protiv svoje sadašnje ekipe, doživeo je infarkt u julu 2019. godine. Tako da ga mnogo, mnogo toga i lepog i ružnog vezuje za tim iz Krajove. Pap. Roguljić. Dobra lopta za Andreja Ivana koji ostavlja petom. Dobar je Lutovac. Još uvek nema promena u igračkom kadru kada je u pitanju Partizan. Pominjao sam to početkom ovog prenosa. Još uvek nema pojačanja, nema ni odlazaka. Pojačan je stručni štab. Bojan Zavišić je novo lice u stručnom štabu Partizana. Nekada i sam u crno-belom dresu, ali sa mnogo manje utakmica od oca Ilije koji je 300 puta nosio dres Partizana. Braćin je Milivoje Ćirković, on je jedan od ljudi u scouting službi crno-belih. Nistor. Duga lopta Mitre, istrčava Lukači, dobro glavom igra. Petković. Sjajna ideja mladog Mihajla Petkovića. Može li da istrči Lutovac? Može, brzi je Vatajelu. Prekršaja nema. Lutovac. Dobar Vatajelu u defanzivi. Berić. Dugo nismo videli fudbalera Partizana na protivničkoj polovini. Praktično ništa ozbiljno od one šanse koje je napravio. Koji je, čini mi se, napravio Natko, a nije iskoristio Ricardo. Natkova duga lopta. Nedovoljno precizna. Potrebno je malo više vremena da bi on upalio motore. Roguljić, dobar Natko u defanzivi. Šehović. Mora da bude agresivniji, mora da bude oprezniji. Sada pravi prekršaj nad Jovanom Markovićem.
E, izgleda da se spremaju izmene. Imaćemo verovatno malo problema kada su u pitanju izmene. Kada je u pitanju Univerzitetea Brazilac. Rivaldinho je prvi koji dobio priliku. Ni Rivaldo, ni Ronaldinho, već Rivaldinho, 27-godišnji fudbaler iz Sao Paula, koji je prethodne dve sezone igrao u Poljskoj za Krakoviju. Zamenio je, kao što se mogli očekivati, Jovana Markovića. Po dolasku iz Brazila, iz Internacionala, prvi klub u Evropi bio mu je Dinamo iz Bukurešta, igrao je za Levski, za Vitorul iz Konstance i, rekao sam, Krakoviju pre dolaska u Krajovu. Početkom ove kalendarske, tačnije, početkom ove sezone je došao u ekipu Univerzitete. Dobro Vojčić u skoku. Natko, pametno. Ricardo pa ponovo, Bibars Natko. Onako pomalo naivno je Pavel Lutovac, ali bilo je kontakt između njega i Vatajelova. Ilić, Belić, za Vojčića. Prilazi Petković po loptu i ponovo pokušava Petro da odigra, još jednom ne uspeva da je zakači. Kapacina. Paul Papp. Arlovskis. Napada Đorđe Petrović. Arlovskis, ovo je uvek nezgodna lopta kada defanzivac po terenu koji nije idealan vrati loptu golmanu, a ta lopta ide u okvir gola. Snašao se nekako Arlovskis, ali ne bez problema. Pap. Nistor. Skreciju, pa ponovo Nistor. Malo slabija verzija Bibarsa Natha i ne mogu da se otmem tom utisku. Da, Nistor. Greši Rogulić. Može li Petković da lopte? Ne, Kapacina brz. Pap, Nistor, pa ponovo Kapacina. Traži loptu Rivaldinho u prostor. Još jedan lagan napad Univerzitete. Imaju znatno više loptu u posledu fudbaleri rumunske ekipe u drugom poluvremenu, međutim, iz tog posleda nisu napravili bog zna šta. Sada neopreza Filipović i bivši fudbaler Bate Borisov, ali i Jagodine dobija žuti karton u 69. minutu. Mirno prvo poluvreme, malo varnice u drugom, ali i to je normalno za pripremne utakmice. Nezgodan udarac dobije Vatajelo. Sada veliki broj fudbalera u plavim dresovima pred golom Partizana. Nistor centrira. Izbacuje loptu Šehović. Kapacina. Vraćena lopta Vatajelu. Dosta snagi ima levi bek Univerzitete. Natrča se na ovom meču kao i Kapacina koji upravo prima loptu na desnom boku. Mitrea. Mitrea ponovo vraća loptu Paolo Papu. Kaže, drže loptu nogama, ali nemaju iz tog posleda. Bog zna šta, nije u nastavku igrači Univerzitete. Što češće govorim ime ovog kluba, sve je veća šansa da ću ga loše izgovoriti. Nistor. Vatajelu. Andri Ivan, napada Filipovića. Lepo je
sklonio loptu, odložio je Vatejelu, dobar potez levog beka, time iz Krajove, odličan napad, hvata Lukač. Jedan od opasnijih napada Univerzitete, nekoliko dobrih poteza, odličan Vatejelu, ali povratna nije bila dovoljno dobra. Petković vraća loptu Lukaču na način na koji se ne vraća lopta golmanu. Evo šanse, ne uspeo Ivan, na mesto je Mihajlo Ilić. Ivan, faul na Belić. Natho. Novo greška fudbalera Partizana. Krecu šutira, Lukač ponovo brani. Dobro koristi ovih 70 i nešto minuta Milan Lukač na ovoj utakmici. Sve što je mogao da odbrani, što je trebalo da odbrani, odbranio je i drži ovih 1-0 Partizana. Sjajno bi bilo za Crno-Bele da pobedom započu pripreme. Svaka pobeda diže samopouzdanje ekipi. Prva na pripremama, pogotovo i to protiv ekipe koja, ponovit ću jednom danas, završava pripreme, koja je ovo peta utakmica u nizu i koja će naredne nedelje odigrati već prvenstveni meč. Za Partizan prvenstvo se nastavlja 4. februara, 12 dana kasnije prva od dve utakmice u baražu za osminu finala Lige konferencija protiv Šerifa. Kapacina. Mitra, Nistor, pa Vatejelo. Ivan. Vatejelo, pa Mitra. Dobar Šehović. Solidno, čvrst Partizan za prvu utakmicu, verujem da će Petrić biti zadovoljena, da li jeste ili nije, to ćete čuti od njega odmah po završetku utakmice. Pričat će sa mojim kolegom Urošem Samardžićem. Ali verujem da svim ovim što smo videli u 70 i nešto minuta može da bude, pogotovo ako Partizan zadrži prednost ili ga eventualno uveća, verujem da to zadovoljstvo može da bude i veće. Ivan. Namešta se na šut, blokira ga veoma dobro postavljeni Mihajlo Ilić. Nistor. Skreciju, pa Vatejelu. Još jednom Skreciju. Greško dodavanju, Filipović. Loše ka Ricardo. Jednu loptu je dobio Ricardo, našao se u sjajnoj prilici. Šteta što je nije pretvorio u gol. Paul Papp. Kapacina. Mitrea traži rešenje, ne uspeva Rivaldinho. Natho sada ka Ricardo, morala je ta lopta da ide ovoga puta preko odbrane Univerzitete. A sada Nistor ljut na Belića zbog udarca koje je dobio. Belić nekada definitivno mora da kanališe tu svoju energiju. To je nešto što je neophodno svakoj ekipi, međutim, on ima to nešto gatuzovsko u sebi i nije mu bitno da li je prvenstvena utakmica ili je takmičarska, da li je prvenstvena ili je prijateljska. Belić je Belić. Rogulić pokušava pored trojice, Rogulić još uvek, neće biti penala. Ipak, nakon asistencije pomoćnika, glavni arbitar pokazuje na belu tačku, sada ljuti fudbaleri Partizana, malo pre igrači rumunskog tima, konsultacija glavnog arbitra i pomoćnika i
Tolika da Univerzitetea dođe do izjednačenja. Roglić je nekako sačuvao loptu pored trojice futbolera. Ja sam vidio da je ovde Vujačić igrao loptom, nisam vidio kontakt sa hrvatskim internacionalcem, nije ga vidio ni glavni arbitar, jeste pomoćnik koji mu je signalizirao da bi trebalo da pokaže na belu tačku i bara u beleku nema. Andrej Ivan ili Milan Lukač? Milan Lukač kroz karijeru zna da brani penale. I malo je falilo da odbrani još jedan, pogodio je stranu, ali je rumunski reprezentativac. Šutirao je snažno i precizno i Univerzitete u 77. minutu stiže do 1-1. Sada može biti zadovoljen Eugenea Goje, zadovoljen nego što je bio do sada. Gledamo još jedno, gađao je donji desni ugao Lukačevog gola, precizno i jako. Novi napad Univerzitete, Nistor pokušava ispred Rogulića sada. Dobro postavljen Šehović. Iako je 9 od ovih 10 igrača u polju Univerzitete od prvog minuta na terenu, vidi se da se za njih pripreme završavaju i da su puni snage za razliku od fudbalera Partizana. Petković može do lopte, Petković. Petković još uvek, nekoliko dobrih poteza i onda prekrše Kapacine. Sada će Partizan zaigrati sigurno agresivnije, bez obzira na sve činjenice. Rezultat je 1-1, a cilj je u fudbalu da se pobedi. Pokušaće crno-beli da stignu do drugog gola. Slobodan udarac, Natko će biti pored lopte. Čini mi se da je ipak malo dalje za direktan šut ka golu Gjetriju Sarlauskisa, ali verujem da Litvanac može na neki način da bude ugrožen. Natko, centar šut, nedovoljno dobar, ali nastavlja se napad Partizana. Lutovac šutira, sasvim solidan udarac sa obzirom na poziciju u kojoj se nalazi Aleksandar Lutovac. Dobro postavljen Arluskis. Pal pap. Rivaldinho lepo spušta loptu Roguljiću, kojeg zauslije Šehović na kratko. Ponovo Rivaldinho. Ostaje Rogulić na travi. Brazilac izbacuje loptu. Mario Rogulić. Penal nad njim. Rekao sam da je bio u Salzburgu, ali nije iz Austrije došao u redove. Evo, tog prekrše nad Roguljićem još jednom. Iz Austrije došao u redove Univerzitete. Roguljić je pre Krajove bio član Trenčina u Slovačkoj. Evo pomoćnika koji je signalizirao glavnom arbitru da je pogrešio, da je trebalo da pokaže na belu tačku. Da li je on pogrešio ili ne? Pitanje. Mitrea. Skreciju. Pušta Ilić loptu Lukaču. A onda i Pavel Pap vraća do svog golmana Arlovskisa. Pap, Arlauskis, Skreciju, ima nekoliko površina dodavanja. Ponovo Pap, Kapacina,
Okrenu sebi život, futboleri rumunske ekipe. Šehović izbacio loptu u golaut. Ušli smo u posljednjih 10 minuta neračunajući nadoknadu, s obzirom na to da je prijateljska utakmica, možda i ne bude. Još jednom ću ponoviti. Od 15 časova po vremenu u Srbiji, odmah nakon ove utakmice, duel između Crvene zvezde i Lehi iz Gdanjska, poljske ekipe. Inače, razlika između Beograda i Beleka, 2 sata. Natko, Petković, pomalo na pamet. Kombinovao je sastave Petrić za ovu prvu utakmicu. Svaka naredna bit će sigurno ozbiljnija provera kada je Partizan u pitanju. Bilo je tu dosta toga pozitivnog. Evo sada nove lopte do koje stiže Natko, ali mora je da bude oprezniji. Krecu, Andri Ivan. Namešta se na šut, šutira. Ponovo dobro postavljen Milan Lukač. Vujačić. Nije loše, ali je lako pročitana njegova namera. Roguljić pa Kapacina. Interveniše Mladilić. Sada Natko pokušao da stigne do lopte. Ricardo. Petković nekoliko solidnih poteza, ali teško da tako nešto može da prođe kada je pored njega nekoliko fudbalera rumunskog tima. Nema faul na Rivaldinho, odličan start Ilića. Lutovac, Ricardo je u kaznenom prostoru, Lutovac. Napada mi treba, Lutovac po zemlji, bit će korner za Partizan. Može li Partizan do novog vojstva? Natko je pored lopte. Pet futbolera Partizana na skoku, oba štopera, Natko centrira, može li Ricardo do lopte? Petković pokušava, izblokiran je. Nistor uspeva još jednom na jedan impresivan način da sačuva loptu, ali evo još malo problema za rumunski tim. Belić. Faula nema, kaže glavni arbitar. Evo sada kontre, Andre Ivan je levo, napada ga Mihajlo Ilić. Može li ovaj mladić još jedan dobar posao da odradi? Vatejelu. Krecu. Sada prekrši nad Belićem. Ljut Belić na glavnog arbitra. A evo sada i novih izmena kada je u pitanju rumunska ekipa, tačnije jedna. Fudbaler sa brojem 15. Će na terena. Nisam dobio njegovo prezime među rezervnim igračima koje sam dobio. Tako da ćemo reći da je na terenu novi defanzivac, što možemo da procenimo, a broj 15 nema zvanično ni jedan fudbaler tima iz Krajove. Natko sada pokušava, Ricardo. Upravo je novi fudbaler dobro reagovao. Kreće Krecu. Dobar napad. Ivan. Odličan Filipović. Ponovo Andre Ivan. Nistor. Vatejelu. Pa Paul Papp.
Novi napad tima iz Krajove. Solidan pokušaj, Lukač dobro postavlja. Filipović, vraća loptu Iliću. Fudbaler sa brojem 15 je Đoko Zajkov, makedonski internacionalac. Eto i do te informacije smo došli, sada oni Paul Pap čine taj štoperski par. Vujočić ispucao loptu Ricardo Ofsid. Bivši futbaler ukrajinske Vorskle, igraje za Slaviju i Sofiju, igraje za Levski, igraje za Šarroa u Belgiji. Ima internacionalno iskustvo ovaj makedonski internacionalac. Vidjet ćemo kako će to izgledati u narednih nekoliko minuta, ali eto. Novi igrač u redovima Univerzitete koji će da pomogne da odbrana rumunske ekipe bude jača. Često je nezgodno na pripremama kada su u pitanju izmene, često ih ima mnogo u ekipama, ali i danas je potpuno drugačije. U Partizanu dva različita tima u dva poluvremena, zatim iz Krajove, ovo je posljednja provera i samo je dve izmene izvršio trener Neagoje. Roguljić. Još uvek Roguljić čuva loptu. Sada dobar Šehović. Preigrao se Mihajka Pacina. Osmi minut je istekao, deveti je u toku. Duga lopta Vujačića ka Filipoviću, bit će aut za Partizan. Natko. Dobro ka Petkoviću, dobar je prijem mladog futbolera Crnobelih. Čeka Šehovića da prođe iza leđa, ponovo Natko. Sada Filipović utrčava, može li do lopte? Ne i dobar potez Andreja Ivana koji je smogao snage nakon dosta trčanja tokom meča da se vrati, da isprati desnog beka Partizana i sada ponovo ide ka svoje pozicije na levom krilu. Sasvim solidna partija Univerzitete pred ono što ih očekuje narednog vikenda, ta utakmica protiv Botošanija. Nadaju se da mogu da dođu i do prve tri, ali prvenstveni cilj je da dođu među šest ekipa, da zadrže mesto na kojem su sada u narednih devet utakmica i onda da u play-offu možda napadnu i nešto više. Kupin se igra po ligaškom sistemu, četvrti su nakon tri kola, sa dva boda manje od drugoplasiranog Arđeša, ali u kupu dve ekipe idu dalje. Šehović, Partizan i ispoj iz kupa u šampionatu zaostaje 10 bodova za Crvenom zvezdom, ali i jedini predstavnik Srbije u Evropi na proleće. Ponovit ću još jednom 16. i 23. februar u Moldavi i Beogradu utakmice baraža za osminu finala. Pokušava Lutovac. Skreciju. Belić. Ponovo agresivan Belić, sada je Roguljić završio na travi. Skreciju, Nistor, Belić ima leki za njega. Lutovac, Nathopa Vujačić. Istekao i 90. minuta i sada samo glavni arbitar iz Turske zna koliko će se još igrati. Belić, pomislio sam će promeniti stranu, ipak je odlučio da doda Filipoviću, centar šut solidan, Lutovac pokušava,
Nema penala, kaže glavni arbitar. Već je dosudio dva na ovom meču. Videli smo dva gola nakon 2-11 terca, ali sada je pokazao na koji način je svoj gol odbranio fudbaler tima iz Krajove. Završena je utakmica, prva Partizanova pripremna u Beleku. Završena je rezultatom 1-1. Partizan je došao do prednosti nakon 11 minuta. Gol je sa bele tačke postigao Andrija Pavlović. U 77. minutu na 1-1 izjednačio je takođe sa bele tačke Andri Ivan. Da ima vara, ovde bi možda bilo i penala, vara na pripremama nema. Ovo je možda i najpošteniji rezultat nakon svega što smo videli. Gledamo još jednom, šut Lutovca. Da, ovo bi bio penal. Bez obzira na sve, nije bilo pomoćnika kao što ga je bilo kod 11 terca za Univerzitet EU, ali je to sada manje bitno. Veoma brzo, Gordan Petrić, pored mog kolege Uroša Samardžića, Biljana Obradović, portparolka Partizana sa šefom stručnog štaba, stiže na mesto gde je Uroš Samardžić i veoma brzo ja Urošu prepuštam mikrofon. Pored Uroša je Gordan Petrić. Partizana, gospodinu Petriću, prva pripremna utakmica